U laboratoriju Batajnici u Čačku je poslat ukupno 109 briseva. Još uvek nismo dobili bilo kakav rezultat uprkos brojnim intervencijama, rekao je dr. Mihajlo Luković i dodao da su jutros poslata i 42 brisa u Kraljevu, a da se rezultati očekuju tokom dana. To nam jako otežava posao i morat ćemo tokom dana da vidimo da prevaziđemo tu situaciju. Znači, u ovom trenutku ne možemo vam reći koliko je briseva pozitivno. U bolnici smo imali 3 prijema, znači od 8 ambulantnih pregleda 3 prijema i četvrti je iz same bolnice regrutovan pacijent. Tako da u bolnici imamo na infektivnom delu 4 nova pacijenta. Na infektivnom odeljenju opšte bolnice u Čačku trenutno se nalaze 22 pacijenta, od čega su 3 na respiratoru, a 19 ih je sa relativno lakšom kliničkom slikom. 4 pacijenta su međuvremeno prebačena u klinički centar u Kragujevcu. Dom zdravlja u Ljubićima je 9 pregleda, 6 pacijenata je dobilo uput za laboratoriju, a u jednom slučaju pacijent je upućen u bolnicu. U izolacionoj sobi doma zdravlja 2 pacijenta su pregledana i vraćena su kućama. Moramo da razmišljamo u narednom periodu i o SOS vrtićima, a ukoliko dođemo u poziciju da oba roditelja moraju u plavu halu ili bolnicu, koristit ćemo iskustva iz Beograda, obezbedit ćemo psihološku podršku. Republički zavod za javno zdravlje tražio je da se intenzivira epidemiološki nadzor nad staračkim domovima, što smo i učinili od početka epidemije, rekao je dr. Luković nakon jutrošnjeg sastanka radnog tima za praćenje situacije vezane za koronavirus u Čačku.